Sve što se zapleni na graničnim prelazima potom se odvozi u skladišta uprave carina i neretko se nudi i na e-licitacijama. To je novina od prošle godine. Kako sve to funkcioniše, o tome u narednim minutima razgovaram sa koordinatorom poslova u carinarnici Dimitrovgrad Petrom Kostovim. Gospodine Kostov, hvala na vremenu za ovaj razgovor i ajde najprej da kažemo kakva sve roba se nudi na ovim e-licitacijama. Na licitacijama se nudi od automobila do sve robe široke potrošnje, što uključuje odeću, obuću, zlatni nakit i sve što carina u svom radu otkrije i oduzme. I kako sada neko ko je zainteresovan da učestvuje na ovoj e-licitaciji, da li on pred same licitacije može da vidi robu koja se nudi u ovom procesu? Sva zainteresovana lica mogu na sajtu Uprave carina u posebnom programu u aplikaciji da vide sve objavljene licitacije u toku meseca koje će biti organizovane. A da li to mogu da budu samo fizička lica ili mogu i preduzetnici da učestvuju na ovakvim licitacijama? Na licitacijama mogu da učestvuju i pravna lica i preduzetnici i strana i domaća fizička lica. I kada oni pogledaju ovu robu na sajtu, da li mogu da je vide i uživo možda u skladištima Uprave carina ili... Da, ukoliko su ljudi zainteresovani mogu da dođu i da vide robu u skladištima gde je smeštena. I tek onda mogu, dakle, imaju mogućnost da se odluče i ako se odlučim, recimo ja da učestvujem na nekoj licitaciji, šta onda treba da uradim? Ukoliko se lica odluče da učestvuju na licitaciji, moraju da se registruju u posebnoj aplikaciji na sajtu Uprave carina, nakon čega će dobiti dalje instrukcije o uplati kaucije da bi mogli da učestvuju na licitaciji. Iznos kaucije je 30% od početne vrednosti za prodaju robe. Recimo, kako ću ja da saznam kada će biti ta licitacija? Sve informacije vezane za prodaju se objavljuju na sajtu. Tu su termini razgledanja robe, tu su termini za uplatu kaucije i zadnje tu je termin kada će licitacija biti sprovedena, kog dana i u kom vremenskom terminu. I ako recimo ja ne pobedim na toj licitaciji, već pobedi neko drugi i meni i ostalima koji su učestvovali, da li se ta kaucija vraća? Tako je, nakon okončanja licitacije ljudima koji nisu uspjeli da izlicitiraju robu, kaucija se u istom iznosu vraća. A šta se dešava sa sredstvima koja se dobijaju zapravo prodajom ove zaplenjene robe, na koji način se ona koristi? Sredstva koje se dobiju prodajom carinske robe se uplaćuju u budžet Republike Srbije. I kada govorim o ovim e-licitacijama, ja rekoh sada u najavi da je to novina od prošle godine, koliko ih je bilo ovde u carinarnici Dimitrovgrada, koliko ih je bilo na teritoriji cele Srbije do sada? Prodaja robe preko interneta uvedena je 30. marta 2022. godine i od tada je na nivou Uprave carine organizovano 55 licitacija robe i vozila i prihodovano 98,5 miliona dinara. Što se tiče carinarnice Dimitrovgrad, tu je organizovano 5 prodaja robe i vozila i prihodovano je nešto preko 2,5 miliona dinara. Ima li određenog perioda na koji se objavljuju ove licitacije, da li je to recimo na mesec, dana, dva meseca ili sve to zavisi od toga kada se prikupi dovoljna količina robe za ponudu na e-licitaciji? Svaka carinarnica kada proceni da ima dovoljnu količinu robe ili vozila za prodaju, ona uzima termin i prijavljuje licitaciju na sajtu, tako da i trenutno postoje aktuelne licitacije koje su već objavljene. Svakog meseca se objavljuju i ima ih na sajtu. Na sajtu Uprave carina. I gospodine Kostov, evo sada pred kraj ovog razgovora, ono što nam sledi jeste turistička sezona, to automatski znači gužve na granicama, mnogi na put kreću individualno, bez rezervisanog i smeštaja, odnosno bez kupovine turističkog aranžmana u agencijama, pa na šta svako treba da obrati pažnju prilikom prometa robe, novca? Što se tiče prava i obaveza putnika u međunarodnom prometu, takođe postoje uputstva na sajtu Uprave carina iz kojih se putnici detaljno mogu informisati šta mogu da iznesu iz zemlje, šta mogu da unesu i koje su dalje obaveze. Što se tiče iznosa novca, nije menjan iznos i dalje može se izneti do 10.000 eura ili protiv vrednost dinara i čekova i hartije od vrednosti. Mnogo hvala na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste ovaj savet pred početak turističke sezone, a nastavljaju se i e-licitacije, kada će one biti, u kojoj carinarnici. Sve to možete da vidite na sajtu Uprave carina. Do sada ih je u carinarnici Dimitrovgrad, dakle, za nešto više od godinu dana bilo 5.